NATO zemlje počele su vojne vežbe u Baltičkom moru. U naredna dva dana vazdušne snage iz Velike Britanije, Nemačke, Italije i još nekih zemalja učestvovaće u vežbama iznad vode i kopna, sa ciljem da se pojača istočni krak alijanse. Prvi put u naše vežbe uključujemo vazdušnu i kopnenu integrisanu protivraketnu odbranu, rekao je planer i vođa eskadrile Craig Docker iz Kombinovanog centra za vazdušne operacije UEDEM, preneo je Guardian. On je dodao da ovo pokazuje koliko saveznici štite istočni kraj. Također je dodao i sledeće. U isto vreme pripremamo NATO za odvraćanje, a spremamo i odbrambeni koncept u Baltičkom regionu.